Simić, vi ste upravo došli iz Beograda. Vidjeli smo da se ponovo apeluje na građane Beograda za strpljenje. Vidjeli smo ovih dana da su mjere bezbjednosti dignute na najviši nivo. Pa kakve nam još to utiske nosite iz Srbije, pored ovih što smo večeras čuli? Jesu li sva ova nadanja i očekivanja u Srbiji realna? Pa pre svega nosim utiske iz kišovitog Beograda koji je praktično već sada zakrčen. Trebalo me sad vremena da izađemo iz Beograda kad smo krenuli za Banja Luku. Ali čini mi se da će posjeta predsjednika Medvedeva imati najmanje 3 bitne dimenzije. Jedna je upravo oživljavanje sećanja na 1944-1945. godinu kada su jedinice tadašnje Crvene armije učestvovale u oslobađanju Beograda, ali i severoistočnih delova tadašnje Jugoslavije. I danas kada su mnoge vrednosti u ovoj tranziciji pod znakom pitanja, verovatno je da će upravo ona i naglasiti značaj tih antifašističkih tradicija, jer treba reći da su Rusija sa 26 miliona žrtava u Drugom svjetskom ratu i Jugoslavija sa 1 do 1.700.000 prvi i četvrta žrtva tog rata, i to je već samo po sebi dovoljno da naglasi taj značaj. Drugi će faktor, element koji će biti prisutan u razgovorima, sigurno biti ekonomski. Već smo čuli u izveštaju iz Beograda da se i u vašem uvodu da će se razgovarati i o značajnoj finansijskoj podršci milijarda kredita Moskve, koji nisu samo namenjeni finansiranju budžetskog deficita koja nam je donela ova svjetska ekonomska kriza, nego i određenih infrastrukturnih projekata. Govori se o nastavku radova i završetku već onog starog beogradskog željezničkog čvora. Također, Rusija je već sklopila sporazum oko izgradnje Južnog toka koji će prelaziti u jednom svom delu preko teritorije Srbije i što će vjerojatno Srbiji dati ne samo ono što se danas zove energetska bezbednost, nego i određenu vratije na kartu tih energetskih tokova u Evropi. I ono što ne treba sigurno zanemariti, to je činjenica da Srbija i Rusija imaju ugovor o slobodnoj trgovini, da je rusko tržište uvek bilo izuzetno primamljivo i važno za proizvođače iz Srbije, ali ne samo iz Srbije, jer je dosta i ovih zapadnih proizvođača došlo u Srbiju upravo da bi odatle i proizvodilo za rusko tržište. Mogu vam navesti primjer nekoliko i francuskih proizvođača koji su došli upravo privučeni time. Znači, to je jedan ekonomski kompleks veoma značajan. I treće, ali sigurno ne i na posljednjem mjestu, to je pitanje političke saradnje, jer i za Srbiju, za Kosovo, za Republiku Srpsku, za Bosnu i Hercegovinu u celini, za ravnotežu na Balkanu je veoma značajan taj ruski faktor koji, ja to mogu reći i kao profesor balkanskih odnosa, je uvek bio nezamenljiva veličina u toj jednačini stabilnosti regiona. Dobro, a da li je to sada sama posjeta ruskog predsjednika pokazuje jačanje tog ruskog faktora na ovom području uopšte u regionu? Svaka predsjednička posjeta nosi i takvu poruku. Znači, nivo posjete, znači najviši praktično rusko-srpski samit, već sam po sebi to znači također i neki elementi protokola o kome smo upravo čuli, obraćanje prvog stranog predsjednika Srpskom parlamentu, učešće na svečanosti u Sava centru kojem se obeležava 65. godišnjica oslobođenja Beograda i tadašnje Jugoslavije od nacizma. Sve to samo po sebi govori dovoljno o značaju jedne posjete ovakvog nivoa. Tako da će Beograd praktično imao je prilike da ove godine da vidi posle posjete američkog potpredsjednika Bajdena i niza drugih političara i znači ruskog predsjednika koji, ponovit ću, prvi put dolazi u posjetu Srbiji, iako je njegov prethodnik, gospodin Putin, već bio i naglašavam možda iz ličnih razloga, pošto sam tada bio baš i zadužen za njegov doček i za organizaciju posjete. Profesor Vukadinoviću, evo, profesor Simić je lijepo rekao da je u ovoj godini Srbija dočekala i gospodina Bajdena, i sada ruskog predsjednika. Je li to nama sve govori da je Srbija, a ujedno je ovaj region izuzetno interesantan i jednim i drugim, dakle i istoku i zapadu?
Naravno, možete postaviti i stvar tako, možete reći da je i rješenje određenih problema na ovim prostorima vezano u Srbiju. Naime, mi stalno govorimo o tome da postoje zapravo dva dijela, ajde recimo Balkana, riječ koja se baš kod nas ne voli previše upotrebljavati. Prema tome postoji jedan dio zemalja iz bivše Jugoslavije koji se donekle stabilizirao, gdje je situacija normalna, gdje stvari funkcioniraju. Zemlje koje su ušle u NATO, zemlje koje se približavaju Europskoj uniji i naravno zemlje koje to još nisu. Zemlje koje to još nisu, vrlo mnogo zavisi od toga što će biti u Srbiji. Kako će se stvari razvijati u Srbiji, na kraju krajeva, ako gledate i pitanje Kosova, pitanje Bosne i Hercegovine, vezano je itekako uz ono što će se događati u Srbiji. Prema tome, mislim da ovaj dolazak Medvedeva svakako znači za Srbiju jako puno. Znači prije svega da se ona ističe kao zemlja koja je važna, zemlja na koju Rusija računa. I u sve ovo što je kolega Simić rekao, može se dodati i to da je tu također i jedan širi strategijski utjecaj. Srbija je zemlja koja ostaje ovoga trenutka, ako se zapitate koja zemlja može biti najbolji saveznik, najbolji prijatelj Rusije, to je svakako Srbija. Zbog istorijskih, prijateljskih odnosa, zbog istorijskih, zbog ekonomskih, zbog političke situacije u kojoj se i Srbija nalazi, zbog onoga isto što se dogodilo nakon promjena, nakon raspada Sovjetskog saveza, gubitka sovjetskog utjecaja u centralnoj Europi, na Baltiku. Tamo Rusi u političkom pogledu, u strategijskom pogledu gotovo da nemaju šta tražiti. Oni mogu biti prisutni ekonomski u Srbiji, oni mogu biti prisutni i kulturno, i tradicijski, i religijski, i ekonomski, i naravno politički i u krajnjoj liniji mogu računati na toga strategijskog partnera u jednom dugoročnom smislu. Je li to znači povratak ruskog utjecaja? Pa sad zavisi vrlo mnogo od obje strane, ja bih rekao. Pitanje je koliko je Rusija spremna ići u tome povratku, koliko je Rusija spremna iskoristiti te mogućnosti i s druge strane kako će se Srbija postavljati, kako će Srbija moći izabrati između toga europskoga i ruskoga puta, iako odmah da kažem čini mi se da u sadašnjoj situaciji međunarodnih odnosa to nije tako neki izbor kao iz onih davnih vremena. Vi možete biti i jedan lojalan član NATO-a i imati jako dobre odnose sa Rusijom, kao što to recimo radi Bugarska, kao što to pokušava raditi Hrvatska i neke druge zemlje. Vidjet ćemo tokom emisije na koji način to Rusija podržava ove zemlje koje teže NATO u Evropskoj uniji. Prije marketinga, gospodine Belov, da vas pitam šta vama govori dolazak vašeg predsjednika na ove prostore? Kako treba mi ovdje u Republici Srpskoj da shvatimo dolazak gospodina Medvedeva Srbiji? Naši narodi su всегда дружили друг с другом. Oduvijek bili prijatelji. Многое связывает. I mnogo ih veže zajedničko. Istorija. Прежде всего. Prije svega. Язык у нас. Jezik je когда-то был один. Nekad bio isti. Я думаю, даже из моего разговора многие слышат. Ja mislim i sad kada ja govorim da mnogi razumiju. Мне тяжело спорить с коллегами. Ja ne želim i teško mi je da se sporim sa kolegama. Ja se bavim čisto ekonomskim pitanjima. Но как ali kao biznismen, как человек, biznismen, kao čovjek, kao Rus prije svega. Ja gledam na ovu posjetu vrlo blagonaklono.